Amra Kahrimanović danas bi proslavila 53. rođendan. Umjesto toga, za nju, zbog njenog svirepog ubistva, šetali su građani Tuzle. Okupljanje je počelo ispred kafića u kojem je radila ubijena Amra, a potom su građani prošetali do prostorija MUP-a Tuzlanskog kantona. Poručili su da se ne osjećaju sigurno ni u svojim kućama i da su sistem i država potpuno zakazali. Njen rođendan je Senade u nedelju za dva dana. Mi nju sutra moramo da spustimo. Sutra je dženaza. Mi nju sutra spuštamo u zemlju Senada. Rođendan ju je preko sutra. Igrom slučaja je i moj sestri rođendan 11. I pozvao bi sve ljude da jednom mirnom, dostojanstvenom šetnjom, a objavit ćemo odakle, dokle, pokušamo da ukažemo na nepravdu, na femicid i ostalo ubojstvo u Bosni i Hercegovini. Kišovit, tmuran i tužan dan u Tuzli, u gradu Soli proglašen je dan žalosti zbog svirepo ubijene Amre Kahrimanović. Hiljade ljudi okupilo se na Brčanskoj Malti i mirnom protestnom šetnjom odali počast ubijenoj Kahrimanović. Okupljeni su nakon 15-minutne šetnje stigli pred MUP Tuzlanskog kantona. Prekinite nasilje nad ženama, glavna je poruka ovih protesta. Prisutnima su se obratili Amrin brat i sin. Draga mama, sretan ti rođendan i volim te. Draga mama, broj ljudi koji se okupio jučer i danas i broj ljudi koji nas podržava u ovim teškim trenucima u stvari pokazuje kolika si ti duša i veličina od čovjeka bila. Mi nemamo još informacije, niko nam se nije zvanično obratio niti od jednog inspektora. Mi ne znamo gdje su njeni lični dokumenti, mi ne znamo gdje je njen mobilni telefon. Jel vi znate da mene niko nije obavijestio i mog sestrića da je obdukcija završena, nego smo mi iz nekih privatnih izvora to saznali. Znam da si ponosna na mene, znam da si ponosna na svog brata, znam da si ponosna na svoju Adu. Nikada nećeš biti zaboravljena. Juče sam dobio informaciju da su pozvali sve ljude sa godišnjeg odmora i koji su na bolovanjima da vrate pištolje u tišini i fino. Nema objašnjenja, floskula, njihovih primitivnih floskula koje vrti pravilo službe, pravilo ovoga, pravilo onoga. Je li imala moja sestra šansu? Je li imala ikakvu mogućnost da preživi? Nikada te nećemo napustiti, zauvijek ćeš ostati u našim srcima i tvoj sin ti obećava da nikada neće stati sa ovom borbom i da neću odustati sve dok odgovorne osobe ne budu sankcionisane i dok ne podnesu ostavke. Upućen je i glavni zahtjev, a on se odnosi na ostavku ministra te direktora kantonalne policije u Tuzli, a rok je 7 dana. U suprotnom, najavljeni su masovni protesti širom naše zemlje. Smatram da ukoliko se država i dalje ogluši, i dalje joj bude sve jedno i sačeka, danas je dan žalosti, nedelja, sutra ćemo radit, ponedeljak, hajmo zaboraviti dok dođe jedna nova, mi nećemo s ovim stati. Pokušat ćemo sve i uz vašu pomoć medija, jer i vas pokušavaju da učutkaju, neće nas učutkat, nećemo više čutat, Amra će biti ona polazna tačka da nećemo više stati.
dok ne odu s vlasti ovi nesposobni, ovi uhljebi, ovi koji primaju redovno plaću, koji nije briga, nikog od njih danas nema. Ubistvom Amre Kahrimanović, nažalost, još jednom je dokazano da je sistem zakazao, da ljudi s pravom ne vjeruju sigurnosnim institucijama u Bosni i Hercegovini. Ministar za ljudska prava i izbjeglice Sevlid Hurtić pridružio se građanima, poručujući sigurnosnim agencijama da počnu raditi svoj posao. Okupljanje građana podržao je i Muriz Memić, koji je istakao da je sistem namjerno zakazao. Ovo je policajac uradio. Ubio je ženu na pravdi Boga. Nije se potukao s muškarcem, već je ženu ubio. Ja znam da će sistem stati u njegovu odbranu. To mora biti spremna porodica. 30 godina se ovaj narod truje. I mi smo svi uspavani. I kao što meni reče gospodin Incko, bivši visoki predstavnik, ovo je vaša zemlja, morate se sami boriti. Vas da očekujete nečiju pomoć. Prije početka utakmice između Slobode i Sarajeva na stadionu Tušanj, navijači Sarajeva odali su počast ubijenoj Amri. Tuzlanska publika pozdravila je gest aplauzom. Protestima je prisustvovao i pas kojeg je Amra udomila.